fudbala Srbije neće smetati. Evo odmah napad. Idemo na krivo, je mali Uroš. Finta levo desno. A... centar šut. Opet još jedan. Odlično da li tu i golmanu. U sigurne ruke golmanu. Da li ti kontra da gostiju? Degaž. Težište igre prebačeno na polovini Zlatibora. Evo igra opet tu gužba do libera Veljka, do kraja ide na krilu Bralović, da li će stići brži Bralović uvek. Uf, prvi šut, stativa kakva iz kolena Bralovini. Đorđe Ponović, zalet. Na 6 metara opet si beže od lopte, lopte do Bralovića, da li će ponoviti, je šut kao Valpre. Šut, centar šut i da li će to biti 1-0, Vojin. 1-0, isplatio se pritisak domaće ekipe i rezultirao je pogotkom u 7. minuti. Vojin, broj 11. Centar šut i lopta je prošla kroz 16 terac, svi su... Ok, pas igra na sredini terena. Evo Slović i dobar pas za Slovića, da li će Slović stići i povesti? I Slović daje 2-0, predivna lopta, Vojina, pas, lopta u prazno polje i dosta tihi Slović koji je svojom brzinom zasenio publiku, letao je sam pred golmanom i 2-0. Vero, Jeremić greši, ali tu je Vuković, da li će loše, evo oduzeta lopta na šestestercu. Ali tu je Slović, borbeni Slović, igrač utakmice za sada, jedan pogodak i lopta za... Glišević je dodao dobra kombinacija, dobra kombinacija gostujuća ekipa, ali Bralović kao zadnji igrač, evo, kontra opet, da li će i Velova, ide pravo gol, da li će Uroš, to je rađeno na treningu, šut i 3-0. I Joksimović, evo tu je kapitel, dobra lopta za Slovića, propušta loptu, udarac i to je Lazović, bravo, kakav šut iz prve, 4-0. Od neke bezizlene situacije, centar šut kapitena, Slović je propustio loptu, a tu je dočekao svoju snažnu desnicu Lazović i njegov drugi gol na današnjoj utakmici. Šta je ovo danas sa Zlatiborom, kakvi su bili pre dva dana, ovo je neprepoznatljiva igra, go! Evo čekujemo početak drugog poluvremena, posle kratke pauze, posle prvog poluvremena 5-0, evo gosti kreću, da vidimo da li će Zlatibor nastaviti istim tempom, sa igrom da li imaju snage dovoljno, ali evo, evo krenuo je Bralović. Na polovinu domaće ekipe Zlatibora, centar šut na 16 metara, Bralović, loptu greška Bralovića, Glišović je šut i evo prva intervencija gostujuće ekipe, Glišović, čepa tu Boši, nešto su stali, da li su se smrzli, da li su se zbunirali, evo lepa prilika za gostujuće ekipu po krilu, broj 13, centar šut, ali tu je Savo kao posljednji igrač i izbijenu loptu u sredini terena, gostujuće ekipa šalje u gol out. Lopta raje, lopta dobra šansa za Gliševića, da li će tu pomoći, ne svi gledaj Glišević i dalje, ali tu kapitan rešava ekipu, Boši, tu, da li je to šansa, šut, i tu je Savo, lopta, dobra igra, ali nije isplaćen, pa Unović dobra lopta na peterac i golman Bačković, uzima loptu, se pobiti, ja gledaj, oduzeta lopta, dobar pas do... Mikser, Radojanović, da li će u sredini šut, dobar šut i pristup igri. Boš je opravdao svoje povjerenje i od prvog minuta je igrao i dobro je čuo zadnju liniju. Igra Zlatibora, Okolaova, Mesi Milovanović, dobio loptu, dobar pas prema i offside, offside je Remića.
Opet se nešto tu bude i evo ga konačno šut prema i golu. Šut Vlaović iz prve lista za domaću ekipu. I bravo, dobar šut. Bravo, dobar šut. Jok, prva kombinacija. Kako ide? U dobar centar šut. Udar s prve noge. I kraj utakmice. Još jedna pobjeda Zlatibora 6-0. Vrlo dobra utakmica. Fair, poštena, najbitnije, bez povreda.